I evo nas u drugom delu igre Terminator Salvation. Nastavljamo onda gdje smo stali. Idemo znači u nove akcije i u nove borbe. Da vidimo. Aha, evo, opet su to ovi leteći roboti, ne znam kako da ih nazovem. Njih možete po meni najefikasnije eliminisati, znači samo ovom sačmarom. Ops. Evo je nekakav hodajući kiborg nekakav. Da je ovako ovom bazukom da rešimo problem, znači njega smo eliminisali. Idemo dole. Idemo dole, opet ovi. Idemo dalje, ovdje. Ovog, kako se zove, ovog hodajućeg pauka, kiborga, ne znam šta je. Znači, morate pozadi da ga gađate u bateriju. A on se baš, ta baterija mu se nalazi baš pozadi, on se baš nacrta ispred vas, ono, licem u lice i morate da okolišete ili ovako ako imate ovu bazuku, a direktno. Ja mahom tokom igre se trudim da sačuvam što moćnije oružje. Za sada znači vršim samo kombinaciju bazuka i ova sačmarica. Idemo dalje, idemo da vidimo. Evo ga opet ovaj, kako je puko. Još jedan. Imamo ovdje ručne granate. Da li da uzmemo ovo automatsku? Neću. Šta da radim? Idemo prvo da pokušamo da eliminišemo ove leteće napasti. S ovog bombica jedna. Samo sam mu na početku njegovu levu stranu oštetio, sa njegove leve strane. Evo ovaj. Evo, ovdje sam uspeo prvi put sa bombom da. Imam 3 granate ručne. Pa i nisu loše uradili ove detalje, evo kad pogledamo ovo naoružanje, detalje baš i trudili su se. S obzirom da je ova igra izašla 2009. godine. Ne znam kako, u zavisnosti kakva vam je grafička karta i tako dalje, ali meni se čini da nije loše urađena igra. Ovo okruženje post-apokaliptično, znači posle nuklearne katastrofe, kao pokazuje jednu vrstu truda proizvođača ove igre. Da vidimo. Ima li nešto od oružanja, ovo je municija. Razmišljam se da li sada da ovu bazuku
nešto ne nailazim na municiju, odnosno one rakete za nju. Evo, uzeo sam sada automatsko, ali ona je preslabo nekako. Automatsko naoružanje. Automatska puška, ona je klasična. Samo da se skoncentrišem. Ajde bre. Tako je. Wow, uspeva mi na daljinu. Znam da je ova sačmara više od nekih igara više ima efekat iz blizine, znači kad vam je cilj bliže, a manje efikasnost ima na daljine, ali ovdje je dobro. Ovdje ispada kao da je snajper. Idemo dalje, ovo je tako smo prešli. Meni nekako ponekad deluju dosadni ovi upadi. Kad je preterano i kad su predugački. U zavisnosti ko se kome sviđa, ali meni nekad znaju biti veoma dosadni. Ja obično to preskočim. This is Connor, do you copy? Come in. Can you hear me? David. Damn it! Kako su napravili da se ovaj ljudi? They're screwed. Ain't no way to get back to them. All right. Listen up, people. We've got to clear a landing site for the choppers. Grab your gear and get ready to move out. You and you. Keep watch over the wounded. Connor, Williams, Simpson, up on the roof. Everyone else, outside. Wait a minute. What about that SOS? The survivors? There's no time for that now, Connor. Just do as you're told. What? Now's not the time. Idemo dalje. Robijemo ručna granata. Municija za ovu automatsku pušku. David. Moram da se spustim niže da me ne rešetaju. Aha, evo ga ovaj opet. Jedna bomba. Ništa, za sad se drži. Gledam da štedim ove ručne granate. Da, uspio sam da ga eliminišem. A evo ovdje bazuka. A evo malo da rešetam ovim teškim mitraljezom. Nema ovdje ništa za sada, čisto je. Više ne se ovaj pojavio. Ajde bre, pukni. Da, ovaj se muva iza mene, ne mogu da ih bazuka, tako je. Idemo direktno u čelo. Idemo dalje. Idemo dalje. This is John Connor calling all pilots. You're free to land in the street, southeast of the original evac point. You sure about that? Yes, but you better hurry. We got company on the way. Da vidimo šta će se sada desiti. Get in line, Connor. What are you planning to do about the survivors? Our orders are to clear the evac. John Connor kao nešto We can't just leave them. se predomišlja. And so is anyone I send in after them. What happened to every life is sacred? I'm sorry, Connor, but there's nothing we can do.
Like you mean it, people! I want this place clear in 60! Get on Šta board, će da Connor, uradi now! na kraju? What are you Da li doing, će John? poći s njima ili Taking some responsibility. Look, if we leave them behind, kako mi we're se no čini better than the neće. machines. Connor, I am ordering you to get on this chopper! Just go before it gets here. Before what gets here? I'm sorry, John. Oh, I know I'm gonna regret this. Ha, John! ova će kao da David, do you copy? da mi da kao podršku, dobro. Harvester! Wow, Run! vidi ga koliki je ovaj kiborg, šta li je već. Are you trying to get us killed? We gotta go! Move, move, move! Idemo, move. Polako se bližimo kraju ovog dela, ovog drugog dela ove igre, Finally. pa normalno John Connor. idemo na David naredni deo Weston. Do u you narednom copy? video snimku, znači na mom kanalu. Still pretty far from your position. Toliko. Racing on foot, so they're going slow.